Verovatno većina Piroćanaca upoznata sa njihovom akcijom Dana Mica ne ode. Na njihovoj konferenciji, nedavno održavanju, ponaosob se predstaviše neki mladi ljudi i pored toga što rekoše da su nezapošljeni, mi nismo uspjeli da čujemo ništa drugo. Nismo uspjeli da čujemo nikakve ideje koje bi ostavile Micu u Pirotu. I čime će sada obede da Mica ostane? Prvo da vidimo šta su mogli da urade, a mogli su da urade mnogo. Verovatno će reći da nisu bili u prilici i da nisu bili deo vlasti ili eto da podsjetim na sljedeće. Da su imali dva poslanika u Republičkoj skupštini, da su imali desetak odbornika u sazivu lokalnog parlamenta. U dva navrata su imali načelnike okruga. Imali su članove upravnih odbora, čak i predsjednike upravnih odbora i imaju direktore u nekim javnim preduzećima. Ali i pored svega toga i pored svih tih funkcija, Piroćanci nikakve koriste nisu imali od SNS-a. Svo vreme dok su im trajali mandati, i odbornički, i poslanički, oni su prespavali. Ponekad bi napravili neki cirkus u lokalnoj skupštini, tek kad su žele medijske pažnje, i imali su par konferencija na kojima nisu iznele ideje, već samo kritike. Da li zbog gordosti i sujete, da li ih boli to što nemaju mesto gradonačelnika Pirota, ne znam. Doduše, jasno je da nemaju ideje jer imaju Frankenstein program. Program preuzet od Borisa Tadića, Čeda Jovanovića, Nenada Čanka, Hašima Tačija i članovi su im uglavnom preletači iz drugih stranaka. Doduše, poznati su po tome da kritikuju sve tuđe ideje, sve tuđe inicijative koje se pokrenu i sabotiraju sve što se radi za bolji Pirot. Da podsjetim i na to, da su jedini odbili da potpišu inicijativu da Pirot dobije status grada, koju je pokrenula Srpska radikalna stranka. Da su kritikovali izgradnju kružnog toka na Malom mostu. Da su kritikovali izgradnju drugog ringa. Da su kritikovali uređenje parka Kale. I da su kritikovali izgradnju zatvorenog bazena u Pirotu, a istovremeno su hvalili na sva usta projekat Beograd na vodi, iako i Pirot i Piroćanci nemaju nikakve vajde od toga. Ali eto, to je projekat njihovog velikog vođe, pa neka kažu nešto protiv ako imaju. I ne znam sad šta oni nameravaju da kažu da kandiduju na sljedećim lokalnim izborima. Verovatno računaju na to da će na konto lika i dela Aleksandra Vučića da pređu cenzus.